بسم الله الرحمن الرحيم. Naš ovosvjetski život nije naš jedini život. Svako od nas je postojao prije nego je rođen i postojat će poslije smrti. Allah Đelešanuhu je stvorio tijelo Adema alejhi selam od prašine koju mu je melek smrti donio sa zemlje. On je tu prašinu nakvasio te je postala ljepljiva ilovača i od te ljepljive ilovače oblikovao je tijelo Adema alejhi selam svojim dvjema rukama. Tijelo od ilovače ostavio je 40 godina. Nakon toga Allah Đelešanuhu je stvorio Ademovu alejhi selam dušu i udahnuo je u Ademovo alejhi selam tijelo. Tako je Adem alejhi selam postao živo biće, prvi čovjek. Duša je lagano, pokretljivo, nezemaljsko, prefinjeno tijelo, različito od vidljivog tijela. Ona je stvorena kao i tijelo i ona nije dio Boga u nama. Allah Đelešanuhu je jedini stvoritelj, a sve osim njega je stvoreno. Uzvišeni Allah kaže: Reci, Allah je stvoritelj svega i On je jedini i svemoćni. Zbog toga je vjerovanje da u svakom čovjeku ima božanskog duha ili dio Boga, daleko od istine. Nakon toga Allah Đelešanuhu je stvorio duše svih Ademovih alejhi selam potomaka koje će stvoriti do sudnjeg dana. Malik navodi da je Omer radi Allahu anhu upitano o ajetu: I kad je gospodar tvoj iz kičmi Ademovih sinova izveo potomstvo njihovo i zatraži od njih da posvjedoče protiv sebe, zar ja nisam gospodar vaš? Oni su odgovorili: Jesi, mi svjedočimo. Rekao: Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je upitan o ovom ajetu, pa je rekao: Kada je Allah stvorio Adema, potrao mu je leđa svojom desnom rukom i iz njega izveo dio njegovog potomstva i rekao: Ove sam stvorio za džennet i oni će činiti djela džennetlija. Tada je ponovo potrao Adema po leđima i iz njega izveo ostatak njegovog potomstva i rekao: Ove sam stvorio za džehennem i oni će činiti djela džehennemlija. Duša ima svoj početak jer je stvorena, ali nema svoj kraj. Ona ne umire i ne nestaje, ali prelazi iz faze u fazu. Samo Allah Đelešanuhu zna mjesto boravka duša od momenta kada ih je Allah Đelešanuhu stvorio do njihovog udahnuća u tijelo. Buhari i Muslim prenose od Ibn Mesuda radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Formiranje tijela svakog od vas u maternici majke traje 40 dana. U tih 40 dana tijelo svakog ljudskog bića prođe kroz tri faze. Faza kapi sjemena, faza zakvačaka i faza grude mesa. Muslim prenosi od Huzejfe ibn Usejda radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kada kap sjemena u maternici majke provede 42 noći, Allah pošalje meleka koji joj dadne lik, sluh i vid, formira kožu, meso i kosti. Zatim melek upita: Gospodaru, hoće li biti muško ili žensko? Allah odredi šta hoće i melek to zapiše. 120. dana od začeća zametka u maternici žene, Allah Đelešanuhu pošalje meleka da mu udahne dušu i da mu zapiše četiri stvari: nafaku, smrtni čas, njegova djela i da li će biti nesretan ili sretan na ahiretu. Nakon formiranja tijela i udahnuća duše, 120. dana nakon začeća zametka, duša i tijelo bivaju u različitim vezama. Prva veza traje od udahnuća duše do kraja boravka zametka u maternici majke. Kada bi zametak u maternici majke bio u stanju da razmišlja, vjerovatno bi mislio da je to jedini život i svoj izlazak iz maternice majke smatrao bi svojom smrću, iako je on u stvari rođenje i prelazak u prostraniji svijet. Druga veza traje od rođenja do smrti u budnom stanju. U tom periodu i takvom stanju duša biva u tijelu. U tom periodu i takvom stanju sva uživanja i patnje čovjek doživljava tijelom i duša ga u tome samo prati. Treća veza traje od rođenja do smrti u stanju sna.
San je mala smrt. On podrazumijeva izlazak duše iz tijela i njeno lebdenje iznad njega. Uzvišeni Allah kaže: Allah uzima duše ljudi u času njihove smrti, a i oni koji spavaju, pa zadržava one kojima je odredio da umru, a vrati one druge do roka određenog. To su zaista dokazi za one koji razmišljaju. Ibn Merdeveih prenosi od Ibn Abbas radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sa svakim čovjekom nalazi se jedan melek koji mu uzima dušu kada zaspi, pa ako Allah dozvoli, on ga usmrti, a ako ne dozvoli, on mu je vrati. Uzvišeni Allah kaže: on vas noću usmrćuje, a znaj šta ste preko dana griješili. Zatim vas oživljava sve dok ne dođe čas smrti. Na kraju njemu ćete se vratiti i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. U tom periodu i takvom stanju sva uživanje i patnje čovjek doživljava dušom i tijelo ga u tome samo prati. O postojanju druge ili treće veze između duše i tijela ovisi čovjekov ovosvjetski život. A kada istekne period od Allaha Đelešanu određen za drugu i treću vezu između duše i tijela, nastupi smrt. Četvrta veza duše i tijela je u vrijeme berzaha, koji traje od smrti do početka sudnjeg dana. U tom periodu sva uživanja i patnje čovjek doživljava dušom i tijelo je u tome samo prati. Peta veza duše i tijela je najčvršća. Ona je neraskidiva, a počinje sa sudnjim danom i vječna je. Sva uživanja i patnje od početka sudnjeg dana čovjek će doživljavati dušom i tijelom jednako. Postoje tri stanja duša u kojima može biti duša čovjeka na ovom svijetu, ili tri vrste duša. To su: stanje duše u momentima kada kod čovjeka preovladavaju strasti i činjenje grijeha. To je duša koja naređuje zlo. Uzvišeni Allah navodi riječi ministrove žene kada je priznala da je pokušala navesti Jusufa alejhi selam na blud: ja ne pravdam sebe, duša uistinu naređuje zlo, osim one kojoj se gospodar tvoj smiluje. Drugo, stanje duše u momentima kada se čovjek iskreno kaje, nakon učinjenog grijeha. To je duša koja samu sebe kori. Uzvišeni Allah kaže: a ti, o dušo smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljna, a i on tobom zadovoljan, pa uđi među robove moje i uđi u džennet moj. Postojanje ove tri vrste duša dokaz je da je duša stvorena i da nije dio Boga u nama. Allah Đelešanuhu je jedini živi koji neće umrijeti, dok je smrt za sva njegova stvorenja, pa i ljude, neminovnost. Čovjek dolazi na ovaj svijet bez svoje volje, a isti takav je i njegov odlazak sa ovoga svijeta, i od njega se niko ne može spasiti. Uzvišeni Allah kaže: svaka duša smrt će okusiti, a samo ćete na sudnjem danu u potpunosti dobiti plaće vaše. Pa ko bude od vatre udaljen i u džennetu veden, uspio je, a život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Allah Đelešanuhu nijednom čovjeku, pa ni poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, nije dao besmrtnost, pa niko ni poslije njega ne treba da se tome nada. Uzvišeni Allah kaže: ti ćeš zacijelo umrijeti, a i oni će također pomrijeti. I poslije, na sudnjem danu, pred gospodarom svojim ćete se jedni s drugima prepirati. Uzvišeni Allah također kaže: i mi nismo ni jednom čovjeku prije tebe, Muhammede, dali vječnost. Ako ti umreš, zar će oni dovijeka živjeti? Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u dobru i u zlu, i nama ćete se vratiti. Allah Đelešanuhu provjerava ljude tako da im nekada daje dobro, a nekada zlo. On zna o svojim robovima sve prije nego ih je stvorio. Međutim, ova provjera je zbog toga da se za onoga ko čini dobro, kao i protiv onoga ko čini zlo, uspostave dokazi. Kada se završi postojeći svijet, Allah Đelešanuhu će uspostaviti sudnji dan i prema tim dokazima presudit će svojim robovima pravedno. Uzvišeni Allah kaže:
Reci, smrt od koje bježite zaista će vas stići. Zatim ćete onome koji poznaje i nevidljivi i vidljivi svijet vraćeni biti i on će vas o onome što ste radili obavijestiti. Svaka generacija ima određeno vrijeme za smrt. Uzvišeni Allah kaže, svaki narod ima svoj kraj i kada dođe njegov kraj, neće ga moći ni za jedan tren ni odložiti, ni ubrzati. I svaki pojedinac ima određeno vrijeme za smrt. Uzvišeni Allah kaže, sve što je živo umire Allahovom voljom u određenom času. Ko želi nagradu na ovome svijetu, dat ćemo mu je. Ako želi nagradu na drugom svijetu, dat ćemo mu je. I zahvalne ćemo nagraditi. Kada smrt nastupa, niko je od stvorenja ne može spriječiti. Uzvišeni Allah kaže, pazi, kada duša doprije do ključnih kostiju i vikne se, ima li vidara, i on se uvjeri da je to čas rastanka i noga se uz nogu savije, toga dana će gospodaru tvome privođenje biti. Nemoć ljudi da spriječe smrt, kada ona nastupa, pokazatelje ljudima da su oni nemoćni, a da je Allah Đelešanuhu moćan da ih usmrti i oživi radi polaganja računa pred njim. Uzvišeni Allah kaže, a zašto vi, kad duša nekome do guše dopre, i kad vi budete tada gledali, a mi smo mu bliži od vas, ali vi ne vidite, zašto je onda, ako račun nećete polagati, ne povratite, ako istinu govorite? Čovjek treba da što češće razmišlja o smrti i priprema se za nju, jer mu nije poznato mjesto, a kamoli vrijeme kada će mu nastupiti. Uzvišeni Allah kaže, samo Allah zna kad će smak svijeta nastupiti. Samo On spušta kišu i samo On zna šta je u matericama, a čovjek ne zna šta će sutra zaraditi i čovjek ne zna u kojoj će zemlji umrijeti. Allah uistinu sve zna i u svemu je obaviješten. Razmišljanje o smrti uzrokuje preziranje dunjaluka i pripremanje za ahiret. Ko često razmišlja o smrti, požuri s pokajanjem za učinjene grijehe, bude smirenog i zadovoljnog srca i bude aktivan u činjenju dobrih djela. A ko rijetko razmišlja o smrti, odgađa pokajanje za učinjene grijehe, bude nemirnog i nezadovoljnog srca i bude lijen u činjenju dobrih djela. Oštrouman je onaj ko svodi račun sa samim sobom i ko se priprema za ono što dolazi poslije smrti, a kratkouman je onaj koji slijedi svoje strasti i zalud se nada Allahovoj Đelešanuhu milosti. Ibn Mađe navodi da Ibn Omer radi Allahu anhum rekao, sjedili smo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao jedan ensar je upitao, Allahov poslaniće, koji vjernik je najbolji? Najbolji vjernik je onaj koji ima najljepši moral, a koji vjernik je najrazumniji? Najrazumniji vjernik je onaj koji najviše razmišlja o smrti i najbolje priprema za ono što poslije nje dolazi, odgovorio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Razmišljanje o smrti potrebno je čovjeku i u stanju siromaštva i tegobe, i u stanju bogatstva i blagostanja. Kada čovjek u stanju siromaštva i tegobe razmišlja o smrti, to mu pomogne da to lakše podnese i ne padne u očaj, jer je smrt mnogo teža od tog njegovog stanja. A kada čovjek u stanju bogatstva i blagostanja razmišlja o smrti, to mu pomogne da se ne osjeti neovisnim i silnim. Čovjek treba da razmišlja o smrti i onoga što poslije nje dolazi u svakoj prilici, a posebno kada se počnu pojavljivati njeni predznaci, kao što su sjeda kosa, opadanje kose, slabljenje sluha i vida, pojava bolesti, starosna dob od 40 godina, smrt brata ili sestre, smrt vršnjaka i drugo. Čovjek ako doživi 60 godina, treba da se nada smrti i priprema za nju svakog momenta. Allah Đelešanu u Kur'anu koristi riječ jekin, koja u arapskom jeziku znači ubjeđenje za smrt. To je zbog toga što pri smrti svako postane potpuno ubjeđen da je Islam jedina istina. Uzvišeni Allah kaže, nismo bili od onih koji su klanjali i od onih koji su siromahe hranili, i u besposlice smo se sa besposlenjacima upuštali,
i sudnji dan smo poricali, sve dok nam nije došao jekin, to jest smrt. Zbog toga nevjernicima na samrti neće koristiti to što će povjerovati, niti će muslimanima griješnicima koristiti to što će se za grijehe pokajati. Uzvišeni Allah kaže, Allah prima pokajanje samo od onih koji učine kakvo loše djelo iz neznanja, a potom se brzo pokaju. Njima će Allah oprostiti, a Allah sve dobro zna i mudar je. Nema prihvaćanja pokajanja od onih koji čine loša djela sve do smrti, pa onda govore, sad se doista kajem. Niti za one koji umru kao nevjernici, njima smo bolnu kaznu pripremili. Allah Đelešanuhu prima pokajanje za grijehe muslimanima i prelazak na islam nevjernika sve dok duša ne stigne u grlo i zahropti. Tirmizi prenosi od Ibn Omera radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah prima pokajanje svoga roba sve dok mu duša ne dođe do grla i ne zahropti. Smrt je popraćena smrtnim mukama. Te muke osjeća svaki pripadnik ljudskog roda. Uzvišeni Allah kaže, smrtne muke će zbilja doći. To je nešto od čega ne možeš pobjeći. Smrtne muke imao i najbolje Allahovo Đelešanu stvorenje i najbolji njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Buhari i Muslim navode da je Aisha radi Allahu anha rekla, poslanik sallallahu alaihi ve sellem kada mu se primakla smrt, imao je pored sebe neku posudu sa vodom. Kvasio je svoju ruku u toj vodi i potirao se po licu i govorio, La ilahe illallah, u istinu smrt ima muke. Životi pojedinaca okončavaju vađenjem duše od strane meleka smrti, kada mu to Allah Đelešanuhu naredi. A život cijele ljudske zajednice okončat će se kada Israfil po prvi put puhne u rog, kada će melek smrti uzeti duše svim ljudima koji tada budu živi. Uzvišeni Allah kaže, reci, melek smrti koji vam je zato određen, duše će vam uzeti, a poslije ćete se gospodaru svome vratiti. Neki ga nazivaju Azrailom i kao takav je poznat. Međutim, nema vjerodostojne predaje koja to potvrđuje i bolje se zadovoljiti nazivom koji mu je Allah Đelešanuhu dao, a to je Melekul Meut, melek smrti. Melek smrti je veoma velik. Ibn Kethir navodi da je Mujahid rekao, meleku smrti je zemlja napravljena da izgleda kao posuda ispred nekog od nas. Ebu Nuaim navodi da je Sabit el-Bunani rekao, noć i dan traju 24 sahata i nema ni jednog trenutka u njima, a da melek smrti ne stoji nad svima koji imaju dušu. Ako mu se naredi da je uzme, on to i učini. Ovo je općenito za sve koji imaju dušu. Melek smrti ima svoje pomagače. Allah Đelešanuhu je meleka smrti i njegove pomagače spomenuo u riječima, on je vladar nad robovima svojim i šalje vam čuvare. A kad nekom od vas smrt dođe i zaslanici našemu bez oklijevanja dušu uzmu. Allah Đelešanuhu za svakog čovjeka zaduži meleke čuvare koji čuvaju njegovo tijelo i meleke čuvare koji čuvaju njegova djela. Uz svakog su od vas meleki, ispred njega i iza njega, koji vas po Allahovu naređenju čuvaju. A nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari, koji znaju ono što radite. Kada se čovjek nađe na samrti, Allahovi Đelešanuhu i zaslanici, melek smrti i njegovi pomagači, uzmu mu dušu. Melek smrti i njegovi pomagači dolaze ljudima na samrti, obavijeste ih da im je došao moment rastanka s dunjalukom, obavijeste ih o tome šta ih čeka na ahiretu i narede dušama da izađu iz tijela. Ahmed prenosi od Enesa radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko želi susret sa Allahom, Allah želi susret s njim, a ko prezire susret sa Allahom, Allah prezire susret s njim. Rekli smo, Allahov poslaniče, svako od nas prezire smrt. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nije to preziranje smrti, nego kad se vjerniku primakne smrt, dođe mu vjesnik koji ga obavijesti sa onim što ga čeka od dobra i njemu nije ništa draže od susreta sa Allahom,
pa i Allah želi susret sa njim. A kad se nevjerniku primakne smrt, dođe mu vjesnik koji ga obavijesti sa onim što ga čeka od zla i on prezire susret sa Allahom, pa i Allah prezire susret s njim. Kada vjerniku na samrti dođu meleki i obavijeste ga o tome šta ga čeka na ahiretu i narede njegovoj duši da izađe iz tijela, njegova duša posluša to naređenje. Uzvišeni Allah kaže: doista onima koji govore gospodar naš je Allah, pa poslije budu ustrajni, silaze meleki, ne bojte se i ne žalostite se i radujte se džennetu koji vam je obećan. Mi smo zaštitnici vaši u životu na ovome svijetu, a i na onome svijetu. U njemu ćete imati sve ono što duše vaše zažele i što god zatražite, imat ćete. Bit ćete počašćeni od onoga koji prašta i koji je milostiv. Ahmed prenosi od Bera ibn Aziba radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao: kada vjernik, Allahov rob, napušta ovaj svijet i ide na budući svijet, dođu mu s neba meleki bijela i sjajna lica kao sunce. Sa sobom donesu džennetske čefine i miris. Približe mu se tako da ih vidi i sjednu. Zatim mu priđe i melek smrti i sjedne pored njegove glave pa kaže: o dobra dušo, izađi u oprost svoga gospodara i njegovo zadovoljstvo. Duša zatim krene da napusti svoje tijelo, poput kapljice koja klizne iz nage te posude. Melek smrti je u grlu prihvati i izvadi, a onda ne prođe nikoliko treptaj oka, a već je preda melekima koji je ogrnu u džennetske čefine i namirišu džennetskim mirisom. Od nje se proširi najljepši miris. Potom se, noseći je, penju u visine. Kada nevjerniku na samrti dođu meleki i obavijeste ga o tome šta ga čeka na ahiretu i naredi njegovoj duši da izađe iz tijela, njegova duša ne posluša naređenje, nego se raširi po cijelom tijelu i odbije izlazak. Tada ga meleki počnu tući i čupati mu dušu. Nevjernici tada javno priznaju da su nevjernici kako bi se spasili. Uzvišeni Allah kaže: ima li onda nepravednijeg od onoga koji o Allahu govori laži i ne priznaje njegove riječi? Takvi će dobiti sve ono što im je zapisano, ali kada im izaslanici naši dođu da im duše uzmu, upitat će ih: a gdje su oni kojima ste se umjesto Allahu klanjali? Izgubili su nam se, odgovorit će, i sami protiv sebe posvjedočit će da su nevjernici bili. Nevjernik u smrtnom času ima samo jednu želju, a ona je povratak na ovaj svijet, kako bi bio u pokornosti Allahu Đelešanuhu. On to od Allaha Đelešanuhu i traži. Uzvišeni Allah kaže: kad nekome od njih smrt dođe, on uzvikne: gospodaru moj, povrati me da uradim kakvo dobro u onome što sam ostavio. Nikada. To su riječi koje će on uzalud govoriti. Pred njima će berza biti sve do dana kada će oživljeni biti. Uzvišeni Allah kaže: a da si samo vidio kad su meleki nevjernicima duše uzimali i po licima ih njihovim iz traga udarali, iskusite patnju u ognju, to je za ono što ste rukama svojim pripremili, jer Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Iako je povod objave ovog ajeta pogibija mekanskih idolopoklonika u bici na Bedru, on je općenit i odnosi se na sve nevjernike. Kao što uzvišeni Allah općenito za nevjernike kaže: a da ti je vidjeti nevjernike u smrtnim mukama, kada meleki budu ispružili ruke svoje prema njima, pustite svoje duše, od sada ćete neizdržljivom kaznom biti kažnjeni zato što ste na Allaha ono što nije istina iznosili i što ste se prema dokazima njegovim oholo ponašali. Ahmed prenosi od Bera ibn Aziba radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: a kada nevjernik napušta ovaj svijet i ide na budući svijet, dođu mu s neba meleki, grubi i strašni, crnog izgleda. Sa sobom donesu džehennemske čefine od kostrijeti, približe mu se tako da ih vidi i sjednu. Zatim mu priđe i melek smrti i sjedne pored njegove glave pa kaže: o pokvarena dušo, izađi u gnjev i srdžbu svoga gospodara. Zatim se njegova duša raširi po cijelom tijelu. Oni,
pomagači meleka smrti, čupaju njegovu dušu kao što se trnjava grana čupa iz vlažne vune, pa se sa njim otkine i pokoja žila i tetiva. Melek smrti je u grlu prihvati i izvadi, a onda ne prođe ni koliko trepta i oka već je preda melekima koji ogrnu u džehennemske ćefine. Tada se iz nje osjeti smrad kakvog nema na zemlji. Potom se, noseći je, penju u visine. Kada meleki ponesu dušu vjernika ili nevjernika prema nebu, on svojim posljednjim pogledom na dunjaluku isprati svoju dušu. Muslim prenosi od Ebu Hurejre radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zar ne vidite čovjeka kad umre kako ukoči pogled? Vidimo, odgovorili smo. To njegov pogled isprati njegovu dušu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U hadisu Bera ibn Aziba radi Allahu anhu dalje stoji: svaka grupa meleka pored koje prođu noseći dušu vjernika upitaju ih: čija je ovo plemenita duša? A meleki odgovore: tog i tog, spominjući njegovo najljepše ime kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Tako biva sve dok ne dođu do krajnje granice zemaljskog neba, te zatraže dozvolu za prolazak prema drugom nebu. Pošto im se dozvoli, nastavljaju svoje penjanje prema sljedećem nebu, uz pratnju najcjenjenijih meleka tog neba. Tako biva sve dok ne dođu do sedmog neba. Allah tada kaže: pišite moga roba u knjigu čestitih, ili jun. I nakon što bude upisan u knjigu čestitih, Allah se obrati melekima riječima: vratite moga roba na zemlju, jer ljude sam stvorio od zemlje, u nju ih ponovo vraćam, a iz nje će biti oživljeni i drugi put. A svaka grupa meleka pored koje prođu, noseći dušu nevjernika, upitaju ih: čija je ovo pokvarena duša? A meleki odgovore: tog i tog, spominjući njegovo najružnije ime kojim su ga ljudi zvali na zemlji. Tako biva sve dok ne dođu do krajnje granice zemaljskog neba, te zatraže dozvolu za prolazak. Vrata zemaljskog neba im se ne otvore. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ajet: kapije nebeske neće se otvoriti i prije će deva kroz iglene uši proći nego što će oni u džennet ući. Allah tada kaže: pišite moga roba u knjigu poniženi, Sidžin. I nakon što bude upisan u knjigu poniženih, Allah se obrati melekima riječima: vratite ga na zemlju, jer ljude sam stvorio od zemlje, u nju ih ponovo vraćam, a iz nje će biti oživljeni i drugi put. Njegova duša tada bude bačena. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio ajet: a onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao i koga su ptice razgrabile, ili kao onaj koga je vjetar u daleki predio odnio. Zatim duša i vjernika i nevjernika bude vraćena u tijelo. Veza duše i tijela u vrijeme berzaha nije kao veza duše i tijela u životu na ovome svijetu. I vjernik i nevjernik, kada mu duša bude vraćena u tijelo, čuju odjeke hoda ljudi koji napuštaju mezarje. Muslim prenosi od Enesa radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu rob kada bude stavljen u kabur i kada ga napuštaju prijatelji, čuje toput njihovog hoda kako se udaljavaju. I vjernik i nevjernik tada dožive jedan veoma jak stisak. Ahmed prenosi od Ibn Omera radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu u kaburu postoji stisak, da je iko pošteđen tog stiska, bio bi pošteđen Sa'd ibn Mu'az. Nesai prenosi od Ibn Omera radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon dženaze Sa'da ibn Mu'aza radi Allahu anhu rekao: zbog njegove smrti potresao se arš, prijestolje iznad kojeg je Allah svojim bićem. Njemu su otvorena sva nebeska vrata i njegovoj dženazi je prisustovalo 70.000 meleka. Taj stisak je uvod u iskušenje u kaburu. U slučaju kašnjenja ukopa dan ili nekoliko dana, odgađa se i iskušenje u kaburu. Ebu Davud navodi da je Osman radi Allahu anhu rekao: kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio sa ukopom umrlog, stao bi nad njegovim kaburom i rekao: molite Allaha da oprosti vašem bratu i molite Allaha da ga učvrsti,
jer njega sada ispituju. Buhari navodi da je Esma radi Allahu Anha rekla, poslanik sallallahu alaihi veselem je jedne prilike ustao i obratio se ashabima. U tom govoru spomenuo je iskušenje u kaburu kojem čovjek biva izložen. Kada je to spomenuo, ashabi su od straha zavrištali. Nesai navodi da je Esma radi Allahu Anha još rekla, od njihovog vrištanja nisam razumjela šta je poslanik sallallahu alaihi veselem rekao, pa sam upitala nekog čovjeka koji je bio blizu poslanika sallallahu alaihi veselem poslije, Allah te blagoslovio, šta je poslanik sallallahu alaihi veselem rekao? Odgovorio je, rekao je, objavljeno mi je da ćete biti iskušavani u kaburu iskušenjem koje će biti po težini približno iskušenju Deđala. Odmah nakon iskušenja u kaburu slijedi nagrada ili kazna u kaburu. U hadisu Bera ibn Aziba radi Allahu anhu dalje stoji, kada duša vjernika bude vraćena u tijelo, dođu mu dva meleka, postave ga u sjedeći položaj i počnu ispitivati. Ko ti je gospodar? Moj gospodar je Allah, odgovori. Koja je tvoja vjera? Moja vjera je Islam, odgovori. A ko je onaj čovjek koji vam je poslan? On je Allahu poslanik, sallallahu alaihi veselem, odgovori. A kako to znaš? Čitao sam Allahovu knjigu i vjerovao u ono što piše u njoj, odgovori. Zatim se začuje glas sa visine, istinu je rekao moj rob, prostrite mu džennetsku postelju, obucite mu džennetsku odjeću i otvorite mu džennetska vrata. Do njega dopre džennetski lijep i ugodan miris, a kabur se proširi koliko njegov pogled može doprijeti. Dođe mu čovjek lijepa lica, u lijepoj odjeći i lijepog mirisa i kaže mu, raduj se Allahovom zadovoljstvu i džennetu u kojem su vječni užici. Ovo je dan koji ti je obećan. A on u radosti i sreći upita, a ti, Allah i tebe učinio sretnim, ko si ti? Lice ti je nalik licu koje samo dobro donosi. Ja sam tvoje dobro djelo koje si činio, odgovori. A vjernik tada kaže, Allahu, učini da nastupi čas proživljenja da bi se svojoj porodici vratio. Muslim navodi da je Katade rekao, spomenuto nam je da će vjernik u mjestu u kaburu biti široko 70 aršina i da će biti ispunjeno zelenilom do sudnjeg dana. Buhari i Muslim prenose od Ibn Omera radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svakom vjerniku u kaburu pokazuje se njegovo mjesto u džennetu svakoga dana pred zalazak sunca i pred izlazak sunca i govori mu se, to je tvoje mjesto kada te Allah proživi na sudnjem danu. A kada duša nevjernika bude vraćena u tijelo, dođu mu dva meleka, postave ga u sjedeći položaj i počnu ga ispitivati. Ko ti je gospodar? Ah, pokušavajući da se sjeti, ne znam, odgovori. Koja je tvoja vjera? Ah, ne znam, odgovori. Ko je onaj čovjek koji vam je poslan? Ah, ne znam, odgovori. Zatim se začuje glas sa visine, porekao je istinu moj rob, prostrite mu džehennemsku postelju, obucite mu džehennemsku odjeću i otvorite mu džehennemska vrata. Do njega doprije džehennemski otrov i žega, a kabur mu se stisne tako da mu rebra mimo rebra prođu. Dođe mu čovjek ružna lica, u ružnoj odjeći i ružna mirisa i kaže mu, teško tebi, ovo je dan kojim ti se prijetilo. Ko si ti? Lice ti je nalik licu koje samo zlo donosi. Ja sam tvoje loše djelo koje si činio, odgovori. A nevjernik tada kaže, Allahu, nemoj da nastupi čas proživljenja. Taj Alisi prenosi od Bera ibn Aziba radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi veselem rekao, slijep, gluh i nijem melek u liku čovjeka sa kandžijom u ruci dobije zaduženje da udara nevjernika. Kada bi brdo udario tom kandžijom, pretvorilo bi se u prašinu od jačine njegovog udarca. Kada udari nevjernika, postane prašina, ali ga Allah vrati u prvobitno stanje i ovaj ga opet udari. Njegovo jaukanje čuju sva stvorenja osim ljudi i džina.
Buhari i Muslim prenosi od Ibn Omera radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi veselem rekao: svakom nevjerniku u kaburu pokazuje se njegovo mjesto u džehennemu svakoga dana pred zalazak sunca i pred izlazak sunca i govori mu se: to je tvoje mjesto kada te Allah proživi na sudnjem danu. Muslim navodi da je Zaid ibn Sabit radi Allahu anhu rekao: bili smo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u vrtu Beni Neđara kada se iznenada uznemirila mazga koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao. Mazga je skrenula s puta i naglo potrčala i samo što ga nije zbacila sa sebe. Pogledali smo i u blizini puta ugledali 4, 5 ili 6 kaburova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je upitao: ko zna ljude koji su ukopani ovdje? Neko je rekao: znam ja. Kada su umrli? Upitao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Umrli su u predislamskom dobu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da se ne bojim da nećete vaše mrtve ukopavati zbog straha koji bi osjećali kada bi to čuli. Zamolio bih Allaha da vam omogući da čujete ono što ja čujem. Buhari i Muslim navode da je Ebu Ejjub radi Allahu anhu rekao: izašao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz kuće nakon što je sunce zašlo, pa je čuo neke glasove. Rekao je: čujem židove koji su na mukama u kaburu. Prve generacije ovoga ummeta imami smatrali su da se nagrada ili kazna u kaburu odražava na dušu i tijelo. Šerijet nije došao s nečim što se suprotstavlja razumu, ali je došao s nečim što može razum zbuniti. Zbog toga se ne smijemo mnogo upuštati u nastojanje poimanja načina nagrade ili kazne u kaburu. Kaburska kazna je kazna u berzahu i svako ko umre, a zaslužio je kabursku kaznu, ona će ga stići bez obzira bio ukopan ili ne, bio utopljen u moru, pojele ga zvijer ili potpuno izgorio, njegovu dušu i tijelo stići će kazna isto kao da je i ukopan. Duša u berzahu biva nagrađivana ili kažnjavana odvojeno od tijela i zajedno s njim. Postoje dvije vrste kaburske kazne. Kaburska kazna koja traje od smrti do proživljenja i njome bivaju kažnjavani nevjernici, munafici i vjernici koji imaju mnogo više loših djela nego dobrih. Kaburska kazna koja ne traje do proživljenja, nego samo jedan period i njome bivaju kažnjavani vjernici koji imaju malo više loših djela nego dobrih. Neki od razloga kažnjavanja vjernika u kaburu su nečuvanje od mokraće, prenošenje riječi radi zavađane ljudi, laž, okretanje od Kur'ana, blud i kamata. Buhari i Muslim navode da je Ibn Abbas radi Allahu anhu rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prošao pokraj dva svježa kabura i rekao: ova dvojica se sada kažnjavaju, a ne kažnjavaju se zbog velike stvari. Prvi je prenosio tuđe riječi, a drugi se nije pazio mokraće pri obavljanju nužde. Nakon toga uzeo je svježi štap, prepolovio ga i na ta dva kabura zabuo po jedan i rekao: nadam se da će im biti ublažena kazna dok se štapovi ne osuše. Darekutni prenosi od Enesa radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čuvajte se mokraće, jer većina ljudi biva kažnjavana u kaburu zbog mokraće. Razlog kažnjavanja čovjeka koji prenosi riječ je to što ono neminovno vodi neprijateljstvo među ljudima, a koje u mnogo slučajeva uzrokuje i prolijevanje krvi. A razlog kažnjavanja čovjeka koji se nije pazio mokraće pri obavljanju nužde je to što mu namaz nije ispravan i primljen. Buhari navodi da je Semure ibn Džundub radi Allahu anhu rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam se okretao svako jutro nakon sabah namaza i pitao nas: je li neko od vas usnio kakav san sinoć? Ako je neko bio usnio kakav san, ispričao ga je. Jednom nas je upitao: je li neko od vas usnio kakav san sinoć? Odgovorili smo odrečno, pa je on rekao: ali ja sam usnio jedan san. Sanjao sam da su mi došla dva čovjeka. Uzeli su me za ruke i odveli me u svetu zemlju. Tamo sam vidio jednog čovjeka koji je sjedio i drugog čovjeka koji je iznad njega stajao. Čovjek koji je stajao zabo je željeznu kuku u usta kroz obraz onoga koji je sjedio, tako da mu je ona došla do potioka, a onda je vratio. Zatim je drugu željeznu kuku zabo u usta kroz drugi obraz, tako da mu je i ona došla do potioka,
a onda je vratio. Usta su zacijelila i vratila se u stanju u kakvom su bila, ali se to ponavljalo. Upitao sam svoje pratioce, šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do čovjeka koji je ležao na leđima, a iznad glave mu je stajao čovjek koji je držao kamen i njime razbijao glavu onoga koji je ležao. Kada ga je udario, kamen se otkotrljao. On je otišao da ga uzme i donese. Kada se vratio, glava je već bila zacijelila i vratila se u stanje u kakvom je bila, ali se to ponavljalo. Pitao sam svoje pratioce, šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do rupe poput zemljane peći, koja je na početku bila tijesna s uskim otvorom, a dalje se širila. U njenom dnu gorjela je vatra. Kada su se muškarci i žene iz nje popeli i približili izlazu, tako da izgledalo kao da će izaći, bili su ponovo vraćeni. Muškarci i žene su bili potpuno nagi. Upitao sam svoje pratioce, šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do rijeke od krvi. U toj rijeci je stajao jedan čovjek, a na obali je stajao drugi čovjek koji je pred sobom imao kamenje. Onaj čovjek iz rijeke pokušao je da izađe, ali ga je čovjek koji je bio na obali pogodio kamenom u usta i on se vratio na mjesto na kojem je bio. To se ponavljalo svaki puta kad bi onaj čovjek pokušao izaći iz rijeke. Upitao sam svoje pratioce, šta je ovo? Nastavi dalje, rekli su mi. Krenuli smo dalje i došli do jednog vrta punog zelenila u koje je bilo jedno ogromno stablo. Pored tog stabla bio je jedan starac oko kojeg je bilo mnogo djece. Blizu tog stabla bio je jedan čovjek koji je potpaljivao vatru. Moji pratioci su me popeli na drvo i uveli u kuću od koje ljepše nikada nisam vidio. U njoj su bili starci, omladinci, žene i djeca. Potom su me izveli iz te kuće i popeli na drvo i uveli u kuću koja je bila ljepša nego ona prva. U njoj su bili starci i mladići. Okrenuo sam se svojim pratiocima i upitao ih, čitavu noć ste me vodali, pa hoćete li mi reći šta znači sve ono što sam vidio? Odgovorio mi je jedan od njih. Što se tiče onoga što su mu usta cijepana, to je lažljivac koji je stalno lagao i ta se laž širila zemljom. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Što se tiče onoga što mu je glava razbijana, to je čovjek kojeg je Allah poučio Kur'anu, a on ga nije noć učio, niti je danju po njemu radio. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Oni koji si vidio u rupi poput peći su bludnici. Oni će tako biti kažnjavani sve do sudnjeg dana. Onaj u rijeci od krvi je čovjek koji se hranio i koristio kamatom. On će tako biti kažnjavan sve do sudnjeg dana. Onaj starac pored stabla Ibrahim, alejhiselam, a djeca oko njega su djeca koja su umrla prije punoljetstva. Onaj čovjek koji je ložio vatru je Malik, čuvar džehennema. Prva kuća u koju si ušao je kuća za sve vjernike, a druga kuća u koju si ušao je kuća za šehide. Ja sam Džibril, a ovo je Mikail. Podigni glavu. Kada sam podigao glavu, vidio sam iznad sebe nešto poput oblaka. Rekli su mi, to je tvoje mjesto. Pustite me da idem na svoje mjesto. Ostalo ti je i još života, pa kad istekne određeno vrijeme za život, otići ćeš na svoje mjesto, rekli su mi. Iskušenja u kaburu i kazne u kaburu sačuvani su. Ljudi koji umru u petak, ljudi koji umru u pripravnosti na Allahovom dželešanuhu putu, šehidi, iskreni vjernici, siddikun i poslanici. Tirmizi prenosi od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ni jednog muslimana koji umre uoči petka ili u petak, a da ga Allah ne sačuva iskušenja u kaburu. Muslim prenosi od Selmana radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pripravnost na Allahovom putu samo jednu noć i jedan dan bolja je od dnevnog posta i noćnog klanjanja mjesec dana. Ako bi u tom stanju umro, nastavljaju mu se pisati dobra djela koja je dotada činio i bit će sačuvan iskušenja u kaburu.
Tirmizi prenosi od Mikdada, radi Allahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Šehid kod Allaha ima 7 posebnih nagrada. Opraštaju mu se svi grijesi s prvom kapi krvi. Vidi svoje mjesto u džennetu. Zaštićen je iskušenja u kaboru. Bit će siguran od velikog straha na sudnjem danu. Na glavi će imati krunu dostojanstvenosti na kojoj je jedan rubin bolji od dunjaluka sa svim što je na njemu. Imat će pravo zagovorništva, šefaata, za 70 članova svoje familije i bit će oženjen sa 72 hurije. Međutim, nije šehid samo onaj ko pogine na bojnom polju. Ebu Davud i Tirmizi prenose od Sejida ibn Zejda radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ko pogine braneći svoj metak, i on je šehid. Ko pogine braneći svoj život, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju čast, i on je šehid. Ko pogine braneći svoju porodicu, i on je šehid. Nesai prenosi od Džabira radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 7 je kategorija šehida, osim onih koji poginu na Allahovom putu. Ko umre od kuge, ko umre od neke stomačne bolesti, utopljenik, stradalnik u požaru, ko umre od upale pluća, stradalnik pod ruševinama i žena koja umre na porodu. Ne postoji neki šerijatski tekst koji upućuje na to da će iskreni vjernici Siddikun i poslanici biti sačuvani od iskušenja u kaboru, ali analogno tome da šehidi nemaju iskušenje u kaboru, nemaju ni oni, jer su oni bolji od šehida. Mjesto boravka duša u Berzahu jedno je od najsloženijih pitanja u vezi s vjerovanjem u Berzah. Navedeni hadisi Bera ibn Aziba radi Allahu anhu ibn Omera, kao i mnogi drugi hadisi koji govore o nagradi u kaburu, jasno i nedvosmisleno upućuje na to da duše običnih vjernika budu vraćene u tijelo, to jest u kabur, i da duše i tijela nagradu doživljavaju u kaburu. Međutim, pored ovih hadisa postoji vjerodostojan hadis koji govori o tome da su duše običnih vjernika u džennetu. Ahmed prenosi od Kaba ibn Malika radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Zaista, duša vjernika je ptica na stablu u džennetu, sve dok je Allah ne vrati u njeno tijelo na dan proživljavanja. Najljepši pokušaj spoja ovih naizgled kontradiktornih hadisa spomenuo je ibn Tejmije. On kaže: Kabur vjerniku bude proširen 70 aršina i dobro osvjetljen. Tijelo mu se vrati u ono od čega je počelo njegovo stvaranje. Duša mu nađe boravište među dobrim dušama, a ona je ptica koja će biti na stablu u džennetu. Prema ovom citatu, duša nakon što tijelo struhne i ostane samo repnjača koja nikada ne truhne, biva nastanjena u džennet. I tada postoji neki vid veze između duše i repnjače. Allah Đelešanu najbolje zna, ali vjerovatno takvo nešto biva i s nevjernikom, samo što on biva kažnjavan i nastanjen u džehennemu. Duše šehida bivaju u unutrašnjosti zelenih ptica u džennetu. Muslim navodi da je Ibn Mesud radi Allahu anhu rekao: Pitali smo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi s ajetom: Nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovom putu poginuli. Ne, oni su živi i opskrbljeni su kod gospodara svoga, radosni zbog onoga što im je Allah od dobrote svoje dao i veseli zbog onih koji im se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti i koji ni za čim neće tugovati. Radovat će se Allahovoj nagradi i milosti i tome što Allah neće dopustiti da propadne nagrada onima koji su bili vjernici. Pa je rekao: Njihove duše su u voljima, grlima zelenih ptica, koji imaju kandilje okačene o arš. One lete po džennetu gdje god hoće, napajaju se iz džennetskih rijeka, hrane njegovim plodovima, a zatim se vraćaju tim kandiljima. Duše poslanika su na najvišim položajima u džennetu, u najčasnijem društvu. Buhari prenosi od Aiše radi Allahu anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u bolesti od koje je umro, govoreći probuklim glasom rekao: Nema vjerovjesnika koji se razboli, a da mu se ne da izbor između ovoga i drugoga svijeta. Muslim navodi da je Aiša radi Allahu anha rekla: Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao:
Allahu moj, pridruži me najčasnijem društvu. To je rekao 3 puta, a zatim je umro. Neka je na njega najbolji salavat i selam. U nekim predajama stoji da umrli u kaburu čuju i razumiju govor živih. Ibn Abdul Ber prenosi od Ibn Abbas radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: niko od vas ne prođe pored kabura svoga brata muslimana kojeg je poznavao i nazove mu selam, a da ga umrli neće prepoznati i odgovoriti mu na selam. Muslim prenosi od Enesa radi Allahu anhu da je Omer radi Allahu anhu rekao: poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je na dan prije bitke na Bedru pokazivao mjesta pogibije mekanskih idolopoklonika i govorio: ovo je mjesto pogibije toga i toga sutra, ako Bog da. Tako mi onoga koji ga je poslao s istinom, nijedan koji je poginuo u bici nije prošao mjesto koje mu je poslanik odredio. Svi su ukopani u jednu jamu, jedan preko drugog, pa je poslanik otišao do njih i rekao: o taj i taj, jesi li našao istinitim ono što vam je Allah i njegov poslanik obećao? Ja sam uistinu istinitim našao ono što mi je moj gospodar obećao. Omer je upitao: Allahov poslaniće, kako se možeš obraćati tijelima koje duše nemaju? Ništa vi bolje ne čujete od njih moje riječi, samo što oni nisu u stanju da išta odgovore. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: moguće je da umrli u kaburu čuju i razumiju govor živih u određenom vremenu i određenim situacijama, i da je poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem obraćanje poginulim idolopoklonicima u bici na Bedru specifičan slučaj, a Allah dželešanuhu najbolje zna. Jedno od pravila koje je spomenuto u Kur'anu na mnogo mjesta je da niko neće biti odgovoran za tuđe grijehe, kao što neće imati koristi osim od onoga što je sam uradio. Uzvišeni Allah kaže: zar on nije obaviješten onome šta se nalazi u listovima Musaovim i Ibrahimovim, koji je obaveze potpuno ispunjavao, da nijedan griješnik tuđe grijehe neće nositi i da je čovjekovo samo ono što sam uradi i da će se trud njegov sigurno iskazati i da će prema njemu u potpunosti nagrađen ili kažnjen biti. Međutim, oba dijela ovog pravila imaju svoje izuzetke. Iz prvog dijela ovog pravila niko neće biti odgovoran za tuđe grijehe. Izuzima se naricanje za umrlim. Buhari i Muslim prenosi od Ibn Abbas radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu umrli biva kažnjavan zbog naricanja njegove porodice za njim. Ahmed navodi da je Džerir ibn Abdullah radi Allahu anhu rekao: okupljanje kod porodice umrlog i objedovanje kod njegove porodice u povodu smrti smatrali smo naricanjem u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od oblika naricanja su i prizivanje smrti, da Bog dame, zbog smrti nekoga, udaranje po licu, cijepanje odjeće, komemoracija i slično. Iz drugog dijela ovog pravila niko neće imati koristi osim od onoga što je sam uradio. Izuzima se nekoliko stvari. Prva, činjenje dove za njih. Uzvišeni Allah navodi dovu Ibrahima a.s. kada je molio: gospodaru naš, oprosti meni i roditeljima mojim i svim vjernicima na dan kad se bude polagao račun. Dova za vjernike u ovom ajetu i sličnim ajetima u Kur'anu obuhvata sve vjernike i žive i mrtve. Ebu Davud prenosi od Ebu Hureyre radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada klanjate dženazu, skrušeno dovu proučite. Ebu Davud navodi da je Osman radi Allahu anhu rekao: kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio sa ukopom umrlog, stao bi nad njegovim kaburom i rekao: tražite od Allaha oprost vašem bratu i molite ga da ga učvrsti, jer njega sada ispituju. Muslim prenosi od Ebu Hureyre radi Allahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada čovjek umre, prekidaju se njegova djela osim troje: trajna sadaka, uvakufljeni imetak, znanje kojim se i za njega koriste ljudi i dobro odgojenog djeteta koje čini dovu za njega. Drugo, davanje sadaka. Buhari i Muslim navodi da je Aisha radi Allahu anha rekla: neki čovjek je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: moja majka je iznenada umrla,
a da je išta progovorila, mislim da bi oporučila sadaku, pa hoće li ona imati ikakvu nagradu ako ja dam sadaku za nju? Hoće, odgovorio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Treće, zavjetovani post. Muslim navodi da je Bureide, radi Allahu anhu, rekao: dok sam sjedio kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, došla mu je jedna žena i rekla: moja majka je umrla, a ostala je dužna postiti jedan mjesec za koji se zavjetovala, pa hoću li ja postiti za nju? Posti, odgovorio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Četvrto, obavljanje hadža. Ebu Daud navodi da je Ibn Abbas, radi Allahu anhu, rekao: poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je čuo čovjeka da kaže: odazivam ti se, Allahu moj, za šubrumu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ga je upitao: ko je on? Moj rođak, rekao je. A jesi li obavio hadž za sebe? Nisam. Obavi hadž prvo za sebe, a nakon toga za šubrumu, rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Peto, klanje kurbana. Darekutni navodi da je Enes, radi Allahu anhu, rekao: poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je klao dva kurbana. Pri klanju prvog kurbana rekao bi: Allahu moj, ovo je za mene i moju porodicu. A pri klanju drugog rekao bi: Allahu moj, ovo je za moj ummet. Poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, riječi moj ummet obuhvataju sve vjernike iz njegovog ummeta, i žive i mrtve. Što se tiče ostalih dobrih dijela, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nije ih činio, niti nekom od ashaba odobrio. To također nije bila praksa prvih generacija Islama. U ovakvom slučaju, kada je iz općeg pravila nešto izuzeto, ne može se koristiti kijas, analogija. Allah najbolje zna.